ovo takmičenje nije naivno, koliko je velika konkurencija i koliko klubo naime učestvuje sa kakvim brojem klinaca, govori to da mi nikada pre ovoga nismo uspeli da osvojimo jedno ovako ozbiljno takmičenje kao što je Mini Liga Srbije. Tu učestvuje preko 20, između 25 i 35 klubova, zavisi od godine do godine i tolika je konkurencija u tom uzrastu da svaki klub može da parira sa tim brojem klinaca u tom uzrastu od 8 do 13 godina. I samim tim, bukvalno, na kraju nije lako do te klince izvesti do seniora, ali u tom uzrastu svako može da napravi ozbiljnu ekipu i da vam pripreti da ne možete da ih dobijete. A ove godine smo uspeli iz 4 kola, koja su počela od juna, pa su potrebala evo do juče, da skupimo najveći broj bodova i sa jednom velikom masom, a i kvalitetom koji je potreban za ovako jedno takmičenje, osim na kraju prvo mesto.